Pa danas je dan sigurnog interneta i predstavljen je jedan projekat koji je okupio više društvenih činioca, prvenstveno Telenor, kao privatni sektor, nevladine organizacije i državne institucije, ministarstva i institucije ombudsmana. Prvenstveno sve radnje koje se rade u ovom projektu imaju neki preventivni karakter, znači da bi spriječili eventualne zloupotrebe djece na internetu. Znamo da internet i sve njegove mogućnosti isto otvara vrata i za mnoge zloupotrebe djece. Negdje ko ombudsman mogu reći najčešće te zloupotrebe djece su neke seksualne zloupotrebe, dječja pornografija koja je često prisutna na internetu, ali u posljednje vrijeme što je kod nas veoma prisutno i to vršnjačko nasilje. Znači, samo jednim preventivnim radom i jednom edukacijom možemo obezbijediti da ta djeca koriste taj internet na jedan pametan način i da ga iskoriste za svoj interes i da sebe zaštite od svih mogućih zloupotreba.